Na Zlatiboru je od 28. novembra do 2. decembra održan 15. simpozijum o zaštiti bilja na kome se tradicionalno predstavljaju najnovija stručna saznanja i naučno-istraživački radovi domaćih i inostranih autora. Na seminaru svake godine učestvuje veliki broj istraživača i stručnjaka za zaštitu bilja, a uvek je aktuelna tema uspostavljanje bolje saradnje između naučnih institucija, poljoprivrednog sektora i regulatornih tela iz oblasti sredstava za zaštitu bilja. I ove godine predstavnici svih domaćih i stranih hemijskih kuća i distributera proizvoda u Srbiji razmenjivali su iskustva iz prethodne godine i određivali smernice razvoja za narednu. Galenika Fitofarmacija kao jedna od vodećih domaćih kompanija kada je u pitanju sredstva za zaštitu bilja, znači aktivno uzimamo učešće svake godine na simpozijumima o zaštiti bilja gde na jednom mestu praktično naši komitenti, naši korisnici mogu da se upoznaju sa onim što je trenutno aktuelno kada je u pitanju zaštite bilja, u pitanju generalno u celoj Srbiji, gde na jednom mestu imamo neposredne korisnike, neposredne proizvođače i naravno stručnjake koji rade sa te naučne ili edukovane, praktično edukuju kako nas koji prodajemo, tako i ove koji koriste sredstva za zaštitu bilja. Naši ljudi već znaju da ovde praktično imamo i možemo videti i najnovije radove iz oblasti zaštite bilja, preporuke, a kada je u pitanju Galenika Fitofarmacija, mi se trudimo da svake godine nešto imamo novo, da održimo kontakte sa našim korisnicima koji su ovde u velikom broju. Naravno, tu su, da kažem, jedna vrsta opuštenog druženja, informacije kada je u pitanju nešto novo što Galenika može da ponudi i naravno ni ove godine nismo izostali kada su novine u pitanju. Kao i svake godine Singenta je na zaštitarskom simpozijumu na Zlatiboru i ove godine Singenta će predstaviti svoju paletu pre svega pesticida, a naravno kolegama i svim ostalim posjetiocima prikazujemo i našu široku paletu semena. Mi smo ovde tradicionalno svake godine, kompanija Agrimatko. Uglavnom su ovde došli svi naši kupci, kako iz proizvodnog, tako i iz nekog komercijalnog dela našeg poslovanja, da razmijenu neko iskustvo s tim što mogu da se osvrne na ovu proizvodnu godinu. Što se tiče posebno te biljne proizvodnje, uglavnom su rezultati bili zadovoljavajući, godina je uglavnom bila povoljna, ima neki problema možda u ratarskoj proizvodnji što se tiče nekih cena proizvoda, ali mislim, ovako posmatrajući globalno, mislim da su proizvođači zadovoljni sa ovom sezonom. Što se tiče kompanije Agrimatko, baš smo zadovoljni sa našom prodajom, te neke naše planove koje smo projektovali prošle godine uglavnom smo ostvarili. Očekujemo u narednoj godini još nekoliko novih proizvoda što se tiče sredstava zaštite bilja. Važan cilj 15. simpozijuma o zaštiti bilja je uspostavljanje bolje saradnje između istraživača, naučnih institucija, stručnjaka iz oblasti primarne poljoprivredne proizvodnje, industrije i regulative sredstava za zaštitu bilja, kao i drugih oblasti koji dele zajednička interesovanja u nauci i dobroj proizvođačkoj praksi.